U Velikoj Britaniji nedavno debata o Bosni i Hercegovini, u tamošnjem parlamentu i odjelu međunarodne trgovine. Zašto ta zemlja nije sa zvaničnim Sarajevom podijelila sumnje kako bi 30 miliona metaka proizvedenih u BiH i prodanih Saudijskoj Arabiji moglo biti preusmjereno u Siriju i Jemen, glasilo je pitanje. Sporazum o trgovini oružjem zahtjeva od nas da prenesemo ovakve informacije svim potpisnicama tog sporazuma, a i mi i Bosna i Hercegovina smo potpisnice. Znam da nismo kontaktirali Bosnu i Hercegovinu. Prema izvještaju, roba je poslata prije nego što smo mi odbili aplikaciju za dozvolu. Novinari koji prate problematiku objašnjavaju. Posrednici u Velikoj Britaniji zatražili su dozvolu za ugovaranje tog posla između zvaničnog Sarajeva i Rijada. Vlasti u Londonu nisu ga odobrile. 14 mjeseci nakon razmatranja zahtjeva, za što obično treba, kažu 20 dana. Pošiljka municije krajem 2015. i početkom 2016. do tada je već bez posrednika tvrde napustila BiH. Iako je odbila te posredničke dozvole u Velikoj Britaniji, nikada nije obavijestila Bosnu i Hercegovinu o svojim strahovima da bi to oružje moglo završiti ne u Saudijskoj Arabiji, koja je krajnji korisnik, nego na nekom od ratišta. Dok Britanci traže odgovor kako se to moglo desiti, BiH vlasti potvrđuju kako s njima nije podijeljena zabrinutost o tom izvozu municije. Pri izvozu, naglašavaju, traže podatke o svim učesnicima u transakciji kako bi se izbjeglo da se roba ne preusmeri na neželjenu destinaciju. Monitoring vrše i međunarodne organizacije u BiH, a u donošenju završne odluke o izvozu, ističe resorni ministar, učestvuje niz institucija. Samo kada se pribave sve pozitivne saglasnosti, izdaje se finalna završna odluka. Takve saglasnosti davali su Ministarstvo obrane. Znaju kako se municija i osim one spominjane u Velikoj Britaniji prodavala Saudijskoj Arabiji. To nije prvi, da kažem, prva prodaja ili prvi izvoz iz Bosne i Hercegovine u neku zemlju, to jest u inostranstvo. Taj izvoz, govore brojke, posljednjih godina bilježi dvocifrene stope rasta. Plasira se uglavnom municija na poznata tržišta Saudijske Arabije, Sjedinjenih Država ili Turske. U 2015. godini podaci su Vanjsko-trgovinske komore Bosne i Hercegovine izneseno je oružja i municije u vrijednosti od 69,5 miliona eura. U 2016. izvoz je porastao na 86 miliona, a u 2017. na 97 miliona eura. Značajan broj država EU odobrava izvoz roba sa zajedničke liste oružja i vojne opreme u Saudijsku Arabiju, preciziraju BiH vlasti. Prošle godine BiH je u poslu s tom zemljom zaradila 23 miliona eura. Bez obzira na debatu o BiH municiji, cijenjen trgovački partner Rijad u tim poslovima i dalje ostaje Velika Britanija. Boris Gagić, Al Jazeera, Sarajevo.